Bokseri Srbije pripremaće se tokom dve sedmice u Dubaju, u ekspediciji koja će u Ujedinjenim Arapskim Emiratima trenirati do 26. decembra, nalaze se i dvojica ovdašnjih boraca, junior Dandija Dženis Vanić i kadet Novog Pazara Tarik Rašljanin. Poluvelteraš Dženis Vanić jedan je od najdarovitijih mladih boksera u Srbiji, pobednik više turnira tokom 2023. i četvrtfinalista sa ovogodišnjeg evropskog prvenstva za juniore u italijanskom Monte Silvanu. U bokserskom klubu Dandi s njim radi trener Salih Đerlek. Meni je velika čast i zadovoljstvo što sam pozvan kao reprezentativac Srbije u Dubaju na pripreme bazične. Otići ćemo tamo da se spremamo za naredne mečeve. To je znači plod jednog rada u bokserskom klubu Dandi. Ne samo on, već tu ima i 3-4 reprezentativca. Tu su naši Doskić i Bovanić, Muje Dragić i onda i Mali Gicić. Svi su oni reprezentativci. Tarik Rašljanin ponikao je kod Sedada Bukvića u Sportskom udruženju borilačkih sportova Pazar i paralelno radi discipline kickboksa za matični kolektiv i boksu u majici Novog Pazara. Što se plemenite veštine tiče, učesnik je Evropskog šampionata u Erzurumu gde se borio u uzrastu školaraca. Zadovoljan sam dobro, samo imam 10 mečeva, imam 2 poraza u boksu. Bio sam na Evropsko prvenstvo prošle godine i poražen sam u četvrtini finala i sad sam dobio poziv za Dubaj, to me nije iznenadilo, očekivali smo. Mi vredno radimo, sad smo napravili saradnju sa bokserskim klubom Novi Pazar. Takmičari koji su bili moji, boksuju za bokserskim klubom Novi Pazar, tako da vredno radimo i to je sve rezultat prethodnog dobrog rada. Na spisku reprezentacije Srbije ukupno je 20 boksera, među kojima i predstavnici Novog Pazara u regionalnoj ligi Almir Memić, Sada Magomedov, Vladan Babić, ali i rođeni Novopazarac koji je trenutno više posvećen profi konkurenciji, Sanel Hasanović.